Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa direktorkom odeljenja za Zapadnu Evropu, Zapadni Balkan i Tursku u spoljnopolitičkoj službi Evropske unije, Anđelinom Ejhorst. I tom prilikom zajednički su konstatovali da je važno nastaviti dijalog Beograda i Prištine. Srpski premijer je rekao da je Srbija opredeljena da se u dijalogu postignu obostrano prihvatljiva rešenja, ali uz punu zaštitu nacionalnih i državnih interesa. Dvoje sagovornika su konstatovali da je ostvaren značajan napredak u pregovorima o pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Šefica pregovaračkog tima sa Evropskom unijom Tanja Miščević kaže da Srbija mora biti jako pažljiva jer postoje otvorena pitanja sa susjednim zemljama, članicama Evropske unije, koja se u bilo kojoj fazi pregovaračkog procesa mogu otvoriti. Mi smo jako svjesni toga i na početku procesa smo napravili pregled potencijalnih bilateralnih pitanja sa svim državama, ne samo sa susjednim, i o tome se vodi jako puno računa, rekla je Miščević novinarima u Beogradu. Dodala je i da će posle izbora nove vlade bilateralne komisije nastaviti sa radom. Operativnim radom policije u Šidu rasvetljeno je 6 teških krađa izvršenih u posljednjih mjesec dana na području Erdevika. Osumnjičeni su koristeći odsustvo vlasnika, provaljivali u vikendice i odnosili tehničku robu, alat i druge predmete. Materijalna šteta se procjenjuje na oko 300.000 dinara. Prilikom pretresa policija je u kući 22-godišnjaka pronašla deo ukradenih predmeta, a kod drugog osumnjičenog pušku i nekoliko metaka u nelegalnom posjedu. Vesti iz sveta. Najmanje 14 ljudi, od kojih 6 dece, poginulo je u saobraćajnoj nesreći na jugu Turske kada je autobus koji je prevozio školsku decu na ekskurziju pao sa puta u kanal. Među poginulima su 3 devojčice, 3 dečaka i 8 odraslih osoba, a u nesreći su također povređene 24 osobe, javila je turska agencija Dogana, preneo France Press. Do nesreće je došlo kada je vozač izgubio kontrolu nad vozilom, a policijska istraga je u toku kako bi se utvrdili uzroci. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštava korisnike da sutra zbog radova elektrodistribucije u Starim Banovcima od 8.30 do 14 časova neće biti vode i struje. A iz elektrodistribucije smo dobili i obaveštenje da će u istom vremenskom periodu u sredu bez struje ostati celo selo Belegiš. Mjuzikl Eni osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove proglašen je za najbolju predstavu na 23. smotri Slovačkog dečijeg pozorišnog stvaralaštva 3x D, a Marta Kukučka za najbolju glumicu na smotri. Andreja Dvornjicki Maho, jedna od rediteljki predstave, nagrađena je i za muzički aranžman, a zajedno sa Anjičkom Balaž i za koreografiju. Kao pobednik u smotre 3x D mjuziklu Eni je pripala i statua Mire Brtke, koju dodeljuje Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine, a učestvovaće i na festivalu dečijeg pozorišta u Slovačkoj Republici. U Novobanovačkom domu kulture ljubitelji muzičkog stvaralaštva dece imali su prilike da uživaju u veoma bogatom programu, koncertu mladih učenika muzičke škole i horskom pevanju najmlađih u sklopu Festivala muzike za decu, koji je i ove godine organizovalo Crkveno pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca. U nedjelju na Festivalu dečjih horova je nastupilo 6 horova sa nekoliko izvedbi, a na festivalu su učestvovali i specijalni gosti iz Obrenovca i Rume, dobitnici nagrada za horsko pevanje. Program festivala svojim nastupima obogatili su mališani iz školske ustanove Radost, vokalno-folklorni ansambl Branko Radičević i deca iz crkveno-pjevačkog društva Ostrog iz Novih Banovaca. Festivali ovog tipa su prava prilika da se deca kroz muziku i kulturu pevenja upoznaju i da razvijaju svoju inteligenciju i socijalizaciju. Društvo za afirmaciju invalida Feniks organizuje sutra u 19 časova 78. poselo Feniks i prijatelji. Gosti će biti Tanja Todorović, direktorka škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala i Milenko Stojanović, vede direktor osnovne škole Boško Pakoljović Pinki. U muzičkom delu večeri nastupit će Jan Čemerski. U 30. posljednjem kolu Srpske lige područja Vojvodina u opštinskom derbiju fudbaleri Radničkog i Omladinca iz Novih Banovaca su igrali 1-1, a Dunav je u Starim Banovcima sa Banatom iz Zrenjanina igrao 2-2. U 30. posljednjem kolu Novosadsko-Sremske lige utakmica u Staroj Pazovi između Jedinstva i Jugovića iz Kaća nije odigrana jer gosti nisu došli. Sremac iz Vojke izgubio od Budućnosti u Salašu Noćajskom sa 6-2. U 29. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac je pobedio u Belegišu Partizan iz Vitojevaca sa 3-0, a Jadran je poražen u Golubincima od Hajduka iz Divoša sa 1-0.
U Golubincima je održan završni turnir prijateljstva za 10 ekipa iz Srema u konkurenciji pionirki u odbojci. Prvo mesto osvojila je ekipa mladosti iz Inđije, koja je u finalu savladala Jedinstvo iz Stare Pazove sa 3-2. Treće mesto pripalo je ekipi Omladinca iz Novih Banovaca, koja je savladala Sremac iz Vojke sa 3-0 u setovima. U revijalnoj utakmici nastupile su pionirke Jadrana i Slovena iz Rume. Čitavo takmičenje je bilo u senci posete Vladimira Grbića, proslavljenog igrača naše reprezentacije, danas na funkciji potpredsjednika Odbojkaškog saveza Srbije, koji je došao da podrži ovu akciju u cilju popularizacije odbojkaškog sporta u Srbiji. Velibor Pucar i Đorđe Tešanović, karatisti fronta iz Stare Pazove na regionalnom prvenstvu Evrope koje je održano u Turskoj, braneći boje reprezentacije Vojvodine, osvojili su bronzanu medalju u borbama na Roda kupu u Beogradu, na kome je učestvovalo 560 takmičara iz Srbije i inostranstva. Karatisti fronta su u katama osvojili 3 medalje. Srebrne medalje osvojili su Anđela Radivojević i Milena Ekmenđić, dok je Nataša Golubović bila treća. Vreme sutra pretežno sunčano, samo se tokom jutra očekuje nešto više oblačnosti. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 24 stepena. Bilo bi to sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.